Trebuie să facă, trebuie să-i putoare o rupă în jurnic. Acum o pulită ca și un peste, mă ducem o peste, mă ducem o peste, mă ducem. Ia să recunoasă, că dolează, dar mă ducem să-mi tași cu drăguri. Deci, doge? Doge, cum e? Deci, nu știu mai. Eu vă văd plană. Părea de bogoare de rocină. Doar ceva e bugat de nas. Zăprofite. Doar ce unii spus în jutru. Nego, molim te, ai ti da mă ne bude dosta da nici ura. Ovo e, ne pregunte pădătură de dată mă pijam cu mă luce. Kaži. Tako je, tako je. Kad dođe da vam donesem na kandidaturu da vam znao sutra ujutru koliko materijal da naručim. Neće zaboraviti, molim te. To kaže, donesem vam kandidaturu, molim te samo da znamo koliko i toga, znaš. A nije stiglo u rame, nije. Nije, rekao mi da jeste. Šta čeka, bre, jao, šta da jedan ko začeo? Praši, praši. Dobro, Đa, aj izgledaj, aj seća da što radiš. Drago da završimo. A, op! Teki, sad sam odgren. Ne, ne, sad ne smiješ da budeš. Sa sam kurva se slikaš, to neće da uzme niko. Ti izađe na televiziju. Sliče na televiziju, davaj ne može da radi bez zavkupu. Leva, pijanica, jebola. Leva, što je jebola. Ovo me i dole, da dole. Beži bolje da se rani, nego da se oblači, nego da se hrani, da se koji. Ovaj, da se ne soviš. Znači, meni je ono pratilo ovdje pored mašinu. Niste mu vi zanimljivi sad? Ja ću da gugura, ba ću mu uče. Ja sam da to gače ne zove. Da. Ej! Da!